Bioskopi u Srbiji posle šest meseci pauze zbog pandemije koronavirusa otvorili su svoja vrata za publiku 1. septembra akcijom Povratak u bioskope. Prvog dana na repertoaru su bili već prikazivani filmovi u simboličnu cenu ulaznice od 100 dinara. Od 2. septembra na repertoaru bioskopa, među kojima je i Vrnjački, su aktuelni, odnosno novi filmovi. Na repertoaru Vrnjačkog bioskopa sutra su tri filma. Od 17 časova prikazuje se animirani film Kapetan sa bljozubi i Magični dijamant. Smrtonosni gospodar džungle, Maga Khan i njegova zla kraljica Sirima napokon su se domogli magičnog dijamanta. Kruže glasine da tokom punog meseca dijamant ispunjava želje. San Maga Kana jeste da može da izađe na sunce kako bi mogao da vlada i van mračne džungle. Ali sve se menja kada mladi Marku ukrade dijamant pre nego što mesecina obasija isti. Besan Magakan šalje svoju vojsku majmuna u lov kako bi uhvatili Marka. Drugi film 5. septembra na repertoaru Vrnjačkog bioskopa počinje u 19 časova. To je film Novi mutanti. Originalni horror thriller smešten je u izolovanu bolnicu gde je grupa mladih mutanata na psihijatrijskom praćenju. Kada počinju da se događaju čudne stvari i njihove mutanske sposobnosti i njihovo prijateljstvo će biti na testu dok se budu borili za život. Od 21 čast je film Tenet, inovativni i do sada najambiciozniji akcijski blockbuster koji je režirao i napisao fantastični Christopher Nolan, poznat po mega uspešnim filmovima. Boreći se za opstanak celog sveta, glavni junak priče kreće kroz polumračni svet međunarodne špionaže na misiji koja će se odvijati u nečemu izvan stvarnog vremena. Radi se o jednom od najskupljih filmova ikada snimljenih i prvi je hollywoodski blockbuster koji se u bioskopima prikazuje od početka pandemije. Cena ulaznice za sve projekcije je 250 dinara. Vrnjački bioskop radi uspoštovanje svih mera prevencije i zaštite. Nošenje maske i dezinfekcija ruku prilikom uloska u salu su obavezni, kao i merenje temperature i prolaza kroz dezo barijeru. Mere se poštuju i kada je fizička distanca u pitanju. Tokom jedne projekcije u sali Vrnjačkog bioskopa može biti do 100 gledalaca.